Pozdrav ekipa, kao što znate ili možda ne znate, uskoro se otvara novi putnički terminal Zračne luke Zagreb, službenog i naprosto smiješnog imena Zračna luka Franje Tuđmana. Voljeli Tuđmana ili ne, sviđalo nam se što je radio ili ne, ajmo malo pogledati jednu stvar. A to su slova koje se pojavljaju u tom nazivu, točnije jedno slovo, slovo Đ. Ako imate nekakvog frenda ono iz Londona, New Yorka ili čak možda Pekinga, napišite mu Airport Franjo Tuđman i naravno neka vam pročitaju što piše, pa da vidimo. Sumnjam da će dobro pročitati jer vrlo vjerojatno neće znati šta znači slovo Đ, a ako mu napišete D umjesto Đ ili DJ, opet nije dobro. Ja mislim da ono ime zračne luke, ono mislim međunarodne zračne luke ne bi trebalo imati dijakritičke znakove, pa bilo to ono Šuker, Bošković ili pak Tuđman. A i danas ono svaki vrag zovemo po Tuđmanu. Možda znate, a možda ne znate kako se zove zračna luka u Beogradu. E pa zove se Nikola Tesla, a mi ćemo imati Franju Tuđmana. Pa si mislim. Da ne bi bilo ono da samo prigovaram i hejtam, evo mojih 5 predloga, boljih predloga za ime zračne luke. Broj 1. Penkal. S obzirom da je puno ime izumitelju u slavlju Penkala, mislim da bi ono samo to Penkala bilo čisto okej. Broj 2. Fulir. Ako ste gledali film Tko pjeva zlo ne misli, znate nešto o tom liku. Meni je ovako fora zvuči, možda bi bilo fora. Treći predlog, Zagorka. Prema književnici Mariji Jurić Zagorka, a može izvučati kao općenito Zagorka, žena iz Zagorja, tako da nije loše. 4. Torpedo. Naravno, to je izum Ivana Lupisa, a i eto ovako, fora zvuči ono moćno, ono, torpedo, ne? Znači, doći ćete narodom i torpedirat će vas van. I 5. predlog, Panonija. Jednostavno, nalazi se u Panonskoj Hrvatskoj. Mislim da bi ljudi dosta dobro kužili što to znači. I evo, još jedan ekstra 6. predlog, Nikola Tesla, čisto da malo susjede prcamo. Što vi mislite o predlogu tog novog imena, Franjo Tuđman? Da li vi imate možda neke bolje predloge? Pretpostavljam da imate, jer evo, meni stvarno ovo ime nema nikakvog smisla. Uživajte!